Ali, u petak posle podne ptići će idu kod Hiketa, zato što vodi se glavna i udarna borba između Luge, Iske Poljića i Lulija od gospode Čizmića. 20 borbi, kad je kod Hiketa pitanje, porodica Tukić idu sve, komplet iz kuće i štale. Kaže i zada, danas je dogodio i posljednjeg svog simpatizera kod Hiketa za 21. A muzički dio programa, Damir Karović Damić i Zvijezda Granda Sidić Šabanović. Kod Hiketa 21. A nije to sve. Za 3 km možete kupiti tombolu i dobiti neki aparat bijele tehnike. Zato nemojte dolaziti s biciklima, nećete imati gdje to ostavljati. Haube, prikolice, kamione, povezite kod Hiketa. A mi za narednu borbu, treću po redu, da pripreme Sokola braće Perče i Medanju Enver Patković. A u areni se nalaze sada već, što smo najavili, 2 Medanje, 2 Ivanjaka. Medanja Iske Poljića, ovaj žući bik, i Medanja Fehima Đulana, onaj crni bik. Vlašić je velika planina. Ne zaboravite Vlašić, 9. juli. Dolazi Ljuba Aličić. Korida, razbadanje u srednjoj i teškoj kategoriji. Aldo Zahirović je odgovoran za dio, za program što se tiče Koride. 9. juli Vlašić, Armine, ti si gore. Idemo na plato Gostilja. U istom sastavu, sve ide. Pozivamo, znači, za 9. juli. Moj kolega Milenko je već to rekao. To se na Facebooku već vrti 10 dana. A mi idemo da vidimo šta će se desiti u ovoj areni između 2 Medanje. Oni izgleda nešto miroljubljivo to hoće da završe. Eno! Oho, šta je ovo? Je li ovo moralno ili oralno? Ima li Alajbevića Ernada? Malo mu se danas oklizo, ali ima Ernad Alajbegović, sin Zihnije. Ko je za trku?